održana konferencija Bošnjačkog nacionalnog vijeća na temu predstavljanja programa obilježavanja dana Bošnjačke nacionalne zastave. Ove godine Bošnjačko nacionalno vijeće raspisalo tri nagradna konkursa za literarni rad, slogan i najbolji plakat koji predstavlja Bošnjački nacionalni identitet. Prvi jeste literarni nagradni konkurs koji nosi naziv Zavičaju želim da ti kažem. Otvoren je od 19. aprila do 5. maja 2017. godine, a namijenjen je učenicima 5., 6., 7. i 8. razreda osnovne škole. Također, Bošnjačko nacionalno vijeće raspisalo i konkurse za najbolji slogan i najbolji plakat koji promovišu bošnjački nacionalni identitet, a ovi konkursi su namijenjeni mladima uzrasta od 14 do 30 godina. Dakle, to su dva odvojena konkursa. Ovi konkursi su otvoreni od 22. aprila do 5. maja 2017. godine, a svi detalji, propozicije i sve ono što je važno i od značaja da zainteresovani uzmu učešće, nalazi se na sajtu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Glasanje na internetu sprovešće se od 6. do 11. maja. Nagrade za sve raspisane konkurse su vrijedne, a pored ocjenjivanja žirija, ocjenjivaće i građani putem interneta. Povodom obilježavanja dana zastave bit će upriličen program i za najmlađe.